Gledatelji, dobra vam večer. Afera Sova zadnjih je mjeseci top tema u Sloveniji, gdje ne prestaju političke rasprave o tome što radi, koga prisluškuju njihova obavještajna služba. Skandal se prelio preko granice kada je bivši slovenski premijer Anton Rop novinar u slovenske televizije neoprezno izjavio da je vidio i čitao transkripte koji govore da su hrvatski premijer Ivo Sanader i tadašnji oporbeni čelnik, a danas slovenski premijer Janez Janša, tajno dogovarali incidente u Piranskom zaljevu. Ljubljanski list Dnevnik jučer objavio kako se u Hrvatskoj prisluškivalo 20 priključaka, među njima i telefon državnog tajnika, a našeg večerašnjeg gosta Hidajeta Biščevića. Jesam zgrožen, če se je to res počelo. Vendar, če nimate dokazov za to, potem je ta obtožba nekaj, na čemer upam, da se boste vsaj zamislili, ko jo izrekate. I odmah na početku odlazimo do Ljubljane, gdje nas uz gospodina Vajgla čeka i moj kolega Rok Prepotnik, novinar Ljubljanskog lista Dnevnik. Dobar večer obojici. Čujemo se. Dobro večer. Dobro večer. Kolega Prepotnik, evo, samo nas ukratko podsjetite na tijek cijele ove priče i tko su ljudi, prema vašim saznanjima, koji su još, osim našeg državnog tajnika koji je večeras sa nama u studiju, prisluškivani od strane slovenske obavještajne službe? Neka istražna skupina u okviru vlade koja je počela istraživati događanja u Sovi. I tada se u Sovi dogodilo ono odgovarajuće uznemirenje koje je službu poslalo u takav položaj da su počele curiti informacije. I jedna od tih informacija je bila i ta informacija o tome da je Sova prisluškivala hrvatskog premijera Ivu Sanadera i pri tome uhvatila gospodina Janšu da su se dogovarali o incidentima u Piranskom zaljevu. Posljedica je jasno bila to da je vani sve više informacija, među ostalim i to da su tijekom tog slušanja se našli i pored gospodina Janše i Sanadera i bivši premijer gospodin Rop, šefica kabineta gospodina Sanadera, gospođa Bjanka Matković, čini mi se, i zatim državni tajnik ministarstva vanjskih poslova. To je gospodin Biškovič, pa določeni delavci policije v Puli. I određeni djelatnici policije u Puli i u Umagu. Jesam zgrožen, če se je to res počelo. Vendar, če nimate dokazov za to, potem je ta obtožba nekaj, na čemer upam, da se boste vsaj zamislili, ko jo izrekate. Na samom smo kraju, vratit ćemo se sad u Zagreb, ali samo za kraj, kolega Prepotnik, za vas pitanje. Navodno je vaš list u posjedu fotografija navodnih kurira Janše i Sanadera. Je li to točno i što ste vi, molim vas samo ukratko, u tim transkriptima koje ste imali prilike vidjeti i pročitati, saznali iz njih? Molim vas samo kratko. Naš časopis nima v lasti nobenih fotografij, nikakve fotografije, niti nema v posjedu nikakve tajne dokumente. Informacija s kojom sam upoznat naprosto govori o tome. Ta informacija je bila pripremljena za gospodina predsjednika vlade tadašnjeg i ta je informacija govorila o tome da da se pogranični incidenti u Piranskom zaljevu koordiniraju između gospodina Sanadera i gospodina Janše. Sama je stvar bila napravljena, koliko ja znam, u jednom primjerku i u pisanom obliku dostavljena gospodinu Ropu. Bio je opisan i jedan slučaj jednog prisluškivanja koji nije stenogramske prirode. Dakle, ne mogu govoriti o doslovnom. Evo, hvala vam, na samom smo kraju emisije, hvala vam na strpljenju i na suradnji. Jesam zgrožen, če se je to res počelo.